Mi ćemo sada uključiti našu reportersku ekipu koja se nalazi u klinici u Tiršovoj i saznati kakvo je zdravstveno stanje povrijeđenih učenika. Ognjene, dobro jutro. Dobro jutro iz Beograda, mada je to relativan pojam posle onakvog zločina, masakra koji se desio u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar u Beogradskoj opštini Vračar. Hvala vam. Sa nama je docent dr. Siniša Dučić, inače direktor Dječjeg kliničkog centra, poznačnije kao klinika u Tiršove. Doktore, kako je protekla noć? Dobar dan. Noć je protekla relativno stabilno. Ova dva dečaka sa profesionalnim povredama donjeg ekstremiteta su dobro. Oni su juče potpuno dijagnostikovani. Ordinirana je antibiotska terapija. Primaju parentalnu antibiotsku terapiju. Ja se nadam da će oni vrlo brzo da idu u kuće na kućno lečenje. Što se tiče devojčice sa ustrelnom ranom u predelu glave i povredom mozga, ona je u jako, jako teškom stanju, u vrlo kritičnom stanju, vitalno je ugrožena, nestabilni vitalni parametara i lekari odeljenja intenzivne nege čine sve da je održe u životu. Ona je podvrgnuta operaciji. Koliko je operacija trajala? Operacija je trajala oko 3 sata. Ona je neposredno po prijemu i dijagnostikovanju odmah je ušla u operacionu salu. Učestvovali su neurohirurzi sa dječje klinike i došli su dva neurohirurga, dva profesora iz urgentnog centra, odnosno kliničkog centra Srbije. Znači maksimalno tim. Naš šef anestezije je bio u sali, svi su sve uradili, ali radi se o jako teškoj povredi. A ova dvojica dječaka, sada je možda bitnije, pošto smo čuli da je zdravstveni bilten solidan, možda je sada bitnije kako je njihovo psihološko stanje? Odmah juče je uključen naš psiholog, inače naš psiholog odmah dolazi kod veće dece sa takvim povredama koje nisu svakidašnje. On je uradio kratak intervju s njima. To su dva stabilna, pametna, mentalno jaka momka koja ne bi trebalo da imaju neke posljedice zbog ovog prisustvovanja tom događaju. Oni su ranjeni u kom dijelu? U predelu nogu. U predelu podkolenice, ali jedno predelu nadkolenice. Povređena su samo meka, tkiva i mišići. Nemaju povredu neurovaskularnih struktura, nemaju povredu kosti, tako da će njihov oporavak ići verovatno jako brzo. Dobro, doktore, hvala vam na ovim informacijama. Nadamo se brzom ozdravljenju ovih naših malih pacijenata. Hvala još jednom. Hvala vam. Evo, toliko za ovo javljanje iz klinike u Tiršovoj i na kraju samo da kažem da je noć u Beogradu protekla tako da su Beograđani masovno palili svijeće i donosili cvijeće na trg koji se nalazi u blizini ove osnovne škole. Slično je bilo širom Srbije i samo još jedna informacija, transfuziologija, znači juče je bezbroj Beograđana dalo krv, što je također jedan vid solidarnosti. Jednom riječju, čitava Srbija ujedinjena je u ovom bolu. Hvala Ognjene na ovom uključenju, tvom sagovorniku i tebi.